Doktor Slaven Kovačević je doktor političkih nauka. Dobro večer. Dobro večer. Najavljuju ga tako to analitičar, što bi rekao emeritus naprije. Sintetičar, je li? Sintetičar, može i tako. Tako dalje. Ali da može objasniti, i sigurno sam direktno i dinamično, nije emeritus. Dakle, ono što su najaktuelnija pitanja i globalne, kako su kaže, geopolitičke scene, i ove brdsko-planinske, bosanske, lokalne politike. Pa imam puno pitanja i očekujem puno odgovora i dosta energije. Dakle, prvo mi je ovo pitanje oko izborne godine i oko ovoga. Šta u stvari hoće i za sebe šta hoće ovi političari sa izbornim zakonom? Ovi koji traže izmjene i promjene i ovi koji šute na to i ne daju na neki način. Dakle, domaće političke elite imaju jedan vrlo vidan problem. Oni izborno zakonodavstvo prilagođavaju sebi, umjesto, kao u svim normalnim zemljama, da rade na tome da izborni zakon bude u funkciji građana, odnosno birača jedne zemlje. Pa kako je bio toko za sebe? Dakle, oni to pišu prema sebi i koliko ja vidim, otprilike sve političke partije, uz par izuzetaka, to rade na taj način da obezbijede sistem koji će njima donositi glasove, bez obzira kako ljudi glasali. Znači, imamo tu tako da Čović je tu onako najdirektniji, najangažovaniji i to, i sva je pažnja prema njemu. Ima jedan podatak, jedna informacija koja se ponavlja u Avazu često i na press konferencijama SBB, ali malo je ko analizira, a to je da Radončić uporno traži izmjenu izbornog zakona u načinu biranja za predsjedništvo gdje traži drugi krug. Tako je. I to je pravilno. To je pravilno? Po meni je to pravilno, jer znate zašto? Kad pogledate, sad recimo, vratimo se... Ali zar i to nije prilagođavanje, ono, pošto nikako da pobedi u prvom krugu, da traži opet po sebi, da je taj isti kriterij, da svaki izborni zakon izmjena se prilagođava. Hajmo prihvat da to gospodin Radončić traži, recimo, prema sebi. Nasuprot toga je teza da onaj ko bude izabran u predsjedništvo mora imati 50% plus jedan glas. U dosadašnjem iskustvu, kad se vratim ovih 20-ak kusur godina od rata pa na ovamo, ja koliko znam, nije niko od izabranih članova predsjedništva imao 50% plus jedan glas. I onda postavlja se pitanje njegovog izbornog legitimiteta. Pratio sam tu statistiku. Pratio sam tu statistiku. Tako da pada broj. Pada broj i svi su to... Pobjednički broj. Ne pobjednički broj, nego svi oni koji su izabrani, otprilike se kreću negdje oko 20%. I ako dođemo sad na ovu Čovićevu tezu da to treba biti pod navodnicima, ali ogromni navodnicima, legitiman predstavnik naroda, niti je to legitiman predstavnik naroda, niti je to legitiman predstavnik izbornog tijela koje je glasalo za njega. Kako neko može biti član predstavništva sa 20% glasova, uživati puni legitimitet koja ta funkcija obezbjeđuje? Jako složeno pitanje. Zato je bilo dobro da to bude u dva kruga, da se to raščisti i da oni koji uđu u predsjedništvo, koliko god da ih bude, pošto se govori o izmjenama izbornog zakona, moraju imati više od 50%. Niko ovdje ne obraća pažnju, niti uvažava, niti u politički život, pa i u medije ne unose, rijetko neki portali medije unose te podatke, šta je sugestija Evrope, šta su presude evropskih sudova za ljudska prava, Strasbourg i tako dalje. Pa to je malo izmiješana masa pravnih, ali pravnih akata koji od nas prave normalnu državu. Ali ovdje to politika prikriva, ne uvažava, šta kao Vijeće Evrope, Strasbourg i tako dalje. Šta je najbitnije od tih i šta su poruke? Znate kako ono kažu ovi pravnici kada žele nešto protumačiti? Kaže, to je u skladu sa pozitivnim zakonskim propisima. Znate šta to znači? To znači da neko, bilo koji propis, u ovom slučaju Ustav, tumači u korist građanina. Dakle, pozitivni zakonski propis znači da ga moraš koristiti u korist građanina. E sad vidite, pošto Ustav Bosne i Hercegovine nije u skladu sam sa samim sobom, jer u članu 2, poglavlju 2, članu 2.2 kaže da Evropska konvencija za zaštitu ljudskih prava sa svim svojim protokolima ima prednost u odnosu na kompletno domaće zakonodavstvo. A onda u članu 5 kažete da se u predsjedništvo biraju dva člana iz Federacije, Bošnjak i Hrvat, i jedan iz Republike Srpske, to je Srbin. Ako je to Evropska konvencija za zaštitu ljudskih prava, to mora značiti da svako ima pravo da se kandidira, odnosno da bira i da bude biran za bilo koji organ vlasti. A u praksi to nije tako. E sad, ako ćemo koristiti termin pozitivni zakonski propisi, onda bi ovaj član 2.2, jer ima prednost, tako u Ustavu piše, mora biti takav da omogući svakom građanu ove zemlje da se kandidira. Koja je Evropska, zaboravio sam to, koja je evropska institucija, organ, sud, rekao da je naš ustav
Aha, dakle, radi se o Evropskom... Pod prinudom. Jeste, o Evropskom sudu za ljudska prava iz Strasbura. I mi smo svi vezani, jer je to ušlo u javni diskurs, za presudu u predmetu Sjedić-Vinci. Pazi, to je formulacija koja uopšte ne egzistira, ne postoji. A stravično zvuči, znači, Evropski sud, znači, vrhovni, glavni, kaže, znači, taj ustav, to je malo bilo stiskanje, pritiskanje, iznuđenje. Vrlo ću vam precizno kazati. Dakle, Evropski sud za ljudska prava je donio 4 presude. I da pokušavamo u jednoj rečenci objasniti kako je to divna priča. Sedić i Finci su kazali da su oni građani koji dolaze iz reda ostalih i da se ne mogu kandidirati za predsjedništvo i da fali u Domu naroda Bosne i Hercegovine klub ostalih. To je ta presuda. Pa onda imate presudu u slučaju Pilav koji kaže on je Bošnjak iz Republike Srpske koji nema pravo da se kandidira. Opet je problem. Imate predmet Šlaku koji kaže, to je jedan Albanac iz Sarajeva, da je on predstavnik, zastupnik manjine koji ne može da se kandidira za predsjedništvo. I ono što je po meni najvažnije, to je predmet Zornić, gospođe Azre Zornić, koja kaže ona nije deklarirana kao konstitutivni narod, nije se deklarirala kao ostali, nego ona kao građanka Bosne i Hercegovine, kao građanin ove zemlje, nema pravo da se kandidira za predsjedništvo. I onda Evropski sud za ljudska prava iz Strasbura kaže ovako. Na 11. stranici u stavu 41 njihovog obrazloženja kažu ovako da je Ustav Bosne i Hercegovine donesen pod pritiskom kako bi se okončao rat. Da je termin konstitutivni narodi bio dio pregovora pa je također pod pritiskom nametnut da bi ušao u okvirni mirovni sporazum iz Daytona. I da zbog toga se nalaže države Bosne i Hercegovine da napokon primjeni demokratske standarde na način da svakom građanu ove zemlje omogući kandidaturu za bilo koji organ vlasti. Evropski sud. I to na način, tako je, da izmjeni ustav na početku, a onda izborno zakonodavstvo. To je sva kvaka. Znači, da li moramo da poštujemo odluku Strasbura? Da li mora naša država to dobiti? Apsolutno da moramo. I Strasbur kaže promijeni prvo ustav, pa onda izborni zakon. Tako je. A od politika radi šta? Oni malo šute, ja se vraćam... Preskoči Sjedića, Fincija, Pilava, Zorničku i koje je albanski sud? I Šlaku, jeste. Ako je presuda Evropskog suda za ljudska prava izrečena na ovaj način, a jeste, i imate ustav upisano da je Evropska konvencija sa svim svojim protokolima takva da ima prednost na domaće zakonodavstvo, onda je po meni nekonzistentno da HDZ kaže trebate obratiti pažnju i treba obratiti pažnju na odluku Ustavnog suda u predmetu Božo Ljubić, ali presude Evropskog suda imaju prednost. One se prve moraju ispuniti. I prve moraju biti primjenjene na način da se izmjeni ustav koji to omogućuje. To zapamtite, poštovani gledaoci, to je bitno, tu je to politička kvaka. Sada ostavljamo te pravne teme iza nas, ali iz njih kao sponu izvlačimo Dragana Čovića, koji je sada u političkoj akciji preko izbornog zakona, da on bude predsjednik, da HDZ mora da bira, da se to bira u jednoj izbornoj jedinici, dakle u zapadnom Hercegovini, da budemo direktni i tako dalje, da Komšić ništa, ovo, ono. Međutim, njegovo ime je i njegove aktivnosti su političke izmješane s tom borbom za promjenu izbornog zakona vrlo simptomatične. Toliko da u nekim dokumentima zvaničnim i objavljenim, a u nekima nezvaničnim, zvaničnim ili neobjavljenim, piše da je on tu veliki problem. Da li ste čuli vi za taj... Čuo sam, samo bi bilo dobro da onaj koji je podnio izvještaj da je gospodin Čović ocijenjen kao sigurnosna prijetnja za ovu zemlju. Sigurnosna prijetnja za ovu zemlju. Da taj neko to ponudi tu informaciju. Vrlo je očito da je gospodin Čović probao na zapadu Evrope pronaći uporište za potvrdu svojih teza. Ovo što o čemu smo pričali. Tražio je na zapadu, je li tako? Tražio je na zapadu i koliko ja znam bio odbijen. Jer ako bi fenomen legitimnog predstavljanja naroda bio upisan u bilo koju zemlju koja se kandidira za Evropsku uniju i da je Bože da uđe, kao što je to Bosna i Hercegovina, onda to može narušiti kompletan temelj Evropske unije. Temelj Evropske unije je evropska pravna stečevina. Znate zašto je to važno? Zato što se ona sastoji od kompletne evropske legislative.
akata koji su u nju uključeni, stotine hiljada stranica. Pazite, i presuda nadležnih evropskih sudova. A on je od takve Evrope, tako pravno poredane, tražio nešto što ne postoji. Što ne postoji. I on je bio odbijen, ja mislim da je to u konkretnom slučaju bio odbijen od strane Njemačke. Pazite, zamislite da neko u Njemačkoj gdje postoji vrlo značajna turska zajednica od par miliona stanovnika Njemačke, uđe u takvu ideju da se i tamo neki legitimni predstavnici naroda pojavljuju. To se neće desiti. Koliko god to gospodin Čović tražio, to se neće desiti. I onda je on, kao vrlo pragmatičan čovjek, okrenuo se istoku, pa pokušava da nađe podršku malo u Dodiku, a onda malo više u Rusiji. To je zapravo začkolj sa sve te priče. Tako. Evropska odbijenica ga je gurnula... Gurnula ga je desno. Gurnula ga je vamo na istok. Rusija, malo, meni je nešto Rusija, sjever. Pa on ide, igra na sigurno, znate. On na sigurno igra jer zna da će ovdje Zapad pružiti otpor bilo kakvom ruskom utjecaju, ali možda kroz neke pregovore koje su geopolitičke prirode, možda dođe do nekog rasporeda novih snaga da bi on možda uščario to što želi. Ja mislim da se tako nešto neće desiti. Dužno poštovanje. To je jako opasna igra koja ne samo da narušava Bosnu i Hercegovinu i on ovdje unosi tenziju i nemir, vraća nas u 1992. godinu, to je napad na evropske temelje. To je igra u političkom smislu. Možemo li kockarski postaviti u smislu na... Igramo na sve ili ništa. On igra na sve ili ništa. Je li tako? Apsolutno. Bilo bi dobro da, a i vi biste bolje shvatili priču poštovani gledaoci, kada bi neke međunarodne velike, možda NATO, objavio neke dokumente u kojima se pominju imena nekih naših lidera, pa biste lakše uklopili u priču, ali dovoljna vam je ova sugestija da znate o čemu govorim. Samo za kraj ovog dijela razgovora oko Hrvatske i oko toga, taj Kolindin pokušaj i to, pa njena politika, koliko ona veze ima sa Evropom, koliko sa Bosnom i Hercegovinom, ta putovanja u Tursku, dolazak u Bosnu i Hercegovinu, gdje tu se nešto se tu ne uklapa. Postoje dvije razine. Dodi dobar sa Vučićem, ok, to zbog Rusa, ako je to tako. Ona nije dobra sa Vučićem, Hrvatska i Srbija nisu dobre. I taj, ono što u evropskim dokumentima piše, je to nagli rast nacionalizma, manifestacija u Hrvatskoj. Pazite, gospođa Kolinda Grabar-Kitarović je jedna, ajde tako kolokvijalno kažemo, zapadna verzija Aleksandra Vučića. Zašto to kažem? Pa nije Aleksandar Vučić tamo slučajno. On ima svoje zadatke. I vidjet ćete vi kako će to kroz istoriju ići od Kosova, ovog dijela Bosne i Hercegovine, dakle kako će se to sve tu uporediti. Dakle, on ima zadatak da to sve pusti. Kako da pusti? Jer je očigledno ideja Zapada da je tamo bio neko iz demokratskih snaga. Nekada je to bio Boris Tadić, pa prije njega bio Zoran Đinđić, da je neko od njih pokušao, recimo, ući u prostor razgovora sa Kosovom, to bi izazvalo nemire. Njima treba neko iz desne opcije koji će to uraditi, jer će to donijeti mir Srbiji na način da se oni neće buniti. Da prave demokratan Srbin lider, predsjednik, ne bi mogao da prizna Kosovo, radikal Srbin mogao da prizna Kosovo. Vrlo teško, to je u političkom smislu. Jedna stvar političke procjene, oni su procijenili da njima treba zapravo neko iz desne opcije da to sve uradi u korist Zapada. Šta taj desni može da uradi na lijevoj obali Drine, dakle u Bosni i Hercegovini? Šta mu je tu zadatak kako ga ima? Ja vas uvjeravam da sve ono što on planira uraditi, ono kako to bude Zapad diktirao, a nimalo Rusija. Dakle, on će u jednom momentu morati donijeti odluku kome se priklanja. Neće moći sjediti na dvije stolce uz dužno poštovanje. Dakle, da, Srbija može ući u Evropsku uniju, a da ne bude članica NATO-a, iako je to jako neizvjesna kategorija, ali ja mislim, i to je moje mišljenje, a on neka izvoli, neka to kaže da nije tačno, mislim da on neće moći sjediti na dvije stolce. On će se morati opredijeliti. Ako bude morao na ovoj evropskoj, šta je onda on, šta je njegov zadatak u Bosni i Hercegovini? Njegov zadatak u Bosni i Hercegovini, koliko ja vidim iz njegovih nastupa, jeste da primiri ovdje situaciju, da ovu desnu opciju, da ove ekstremne elemente primiri na način da Bosna i Hercegovina također ide putem euroatlantskih integracija. Promjena Ustava, RS, status, entitet i to? Pa promjena Ustava Bosne i Hercegovine može biti samo u skladu sa evropskom pravnom stečevinom, ne postoji druga kombinacija. Znate šta je tu problem? Pošto je Hrvatska već članica Evropske unije, a kako smo čuli u najavi, Srbija bi ušla prije Bosne i Hercegovine u Evropsku uniju. To je vijest od juče koji niko, to nije malo onako, niko nije registrovao. Znači, dođu i kažu, idu sada Srbije, Crna Gora, nas i ne pominju. I nas ne pominju. Nego će Juncker neka doći u februaru. To vam pokazuje zapravo koliko je kandidatura ili zahtjev za kandidaturu Bosne i Hercegovine predat prije izvjesnog vremena od strane Dragana Čovića
vrlo upitan. Dakle, ono je bilo prazno ono što je. On je odšao, eto, da se i mi prijavimo za to učešće. Nositelj evropskih vrijednosti. Pa da li on, nositelj Evropske unije, neka on sam procjeni, odnosno pušimo to građanima. Ali ovdje je vrlo važno pitanje. Kada krene pregovor o svih 35 pregovaračkih poglavlja, to znači da vam svaka zemlja članica Evropske unije mora to parafirati. Da li to znači da će nas i Hrvatska s jedne strane, a kad postane i Srbija s druge strane, pomalo ucjenjivati da bi nam pustili neke stvari kako to oni žele? Vrlo izvjesno da će to tako nešto raditi. Nikad radit. Niko nije spojio. Znači, vrlo će to. Srbija uđe prije nas, Hrvatska, već tamo njih dvije nas primaju. Sigurno. Pa Slovenija je ucjenjivala Hrvatsku, to je bilo jako velikih problema, ali vidite, ne može ni jedna ni druga od njih tražiti bilo šta što je izvan evropskih vrijednosti, evropskih standarda i principa. Oni se moraju u tim okvirima kretati. I ja mislim da ti okviri njih razoružavaju, da oni traže nešto što je, ko biva njihov vitalni nacionalni interes. To je kao fenomen u Europi nepoznat, ali eto, neka oni probaju, ali se moraju kretati u okviru evropske vrijednosti. Kad smo zaredili po liderima, ajmo, Dodik. Bro. On me zanima oko Daytona. Da, nego je pričao o Daytonu. Dakle, on koji ga ubi ga, sruši ga, koristi iz njega kao sa švedskog stola šta hoće i tako dalje. Nije to dobra priča za samog Dodika, jer on je ponovio tu formulaciju, kaže, on ne bi duh Daytona. Jeste. On bi slovo Daytona, jeste. On bi izvorni Dayton. Ako govorimo o okvirnom međunarodnom sporazumu za mir u Bosni i Hercegovini iz Daytona, onda to izgleda ovako. Pa u Ustavu, gospodine Dodik, piše u članu 3 da su entitetske vlade dužne da obezbijede nesmetan protok Bosne i Hercegovine prema evropskim ugovorima pa i integracijama. Dakle, one su dužne da učestvuju na takav način da pomognu Bosni i Hercegovine da ulozi u evropske integracije. To mu je slovo. Toko pišu u Daytonu. Isto tako oko paralelnih ovih veza koje se stalno spominju. Dakle, paralelne veze u istom tom poglavlju 3 Ustava Bosne i Hercegovine piše da paralelne veze ni na koji način ne mogu dovesti u pitanje suverenitet i integritet Bosne i Hercegovine. Ako neko sada piše ovu najnoviju... A on otvorno govori o tome. Davi nas malo ovaj okvir. To je ovaj najnoviji memorandum 3. I duži slovo nas uviše, mi vidimo da izađemo. Memorandum 3 koji on zajedno sa Vučićem dogovara zadire u integritet Bosne i Hercegovine. Ja ću vam objasniti kako. Zato što je Bosna i Hercegovina... Govoriš o deklaraciji koju najavljuju. Oni to najavljuju, dakle... Najavljuju se kao memorandum. Pa da li je to memorandum ili nešto treće, neka probaju. Ja s tim nemam problem, ali tamo piše da to ne može narušiti državni integritet, suverenitet Bosne i Hercegovine na bilo koji način. Ako je ovo zajednica, kako kaže... Paraleliši se, ali ne možeš razvaliti. Preambula, ona u Ustavu, ja malo problematiziram da li je preambula pravna norma. Jer samo u završnoj rečenci preambule kaže da su Bošnjaci, zarez, Srbi, zarez, Hrvati, pa da u zagradi. U zajednici s ostalima kao konstitutivni narodi i građani Bosne i Hercegovine utvrđivači Ustava. Ali ta politika uzeva iz koja kaže ovo je Ustav. On uzme samo pola te preambule da bi to iskoristio svoju koristu. Dakle, ne može on raditi nešto što će biti na štetu bilo kojeg drugog građana Bosne i Hercegovine iz makoječke zajednice znači, dolazi. Znači, slovo, nek zaboravi duh slova. I kada smo to već ovaj Dodik, Bakir. A što se tiče Bakira... Odbrana mu je dobra, kao pa ne znam to, Strasbourg, izborni zakon, vidite to, Dragane, s njima, ne možemo mi i tako dalje. Pa očito da on daje povoda Draganu Čovću da razmišlja ovako. Ako bi Bosna i Hercegovina bila građanska, to bi pretpostavilo da je ona unitarna. A čekajte, pa svi, koliko 28 zemalja, članica Evropske unije su unitarne zemlje. Unitarizam, odnosno unitarno državno uređenje, nije vezano za etnički karakter. Unitarna država pretpostavlja da postoji centralna vlast sa koncentracijom vlasti u tom centru. Može biti i složena unitarna država gdje će državna vlast, odnosno centralna vlast, prenijeti ovlaštenja na niže organe vlasti. To je otprilike Bosna i Hercegovina. Ali to nema veze sa etničkim karakterom. Hoćete da vam dam argument. A ako to kaže Dragan Čović da bi unitarna država, pa i na emisiji na Hrvatskoj televiziji neko je kazao ovako, unitarna država znači da bi dominirali Bošnjaci, pa bi to u korijenu bila islamska država. Tako je rekao. Prvo, to nije tačno. Drugo, hajmo sad pogledati sastav federalnog parlamenta Bosne i Hercegovine, dakle ovih 98 zastupnika u parlamentu Federacije Bosne i Hercegovine.
Šta mislite koliko ima tamo ljudi koji imaju bošnjačka imena? Da ja ne ulazim u to da li su oni bošnjaci ili su rekli da su ostali. Mm-hmm. Ali po pogledu na to, pa ima skoro 70%. Yeah. I to njemu ne smeta. Ajmo pogledat državni parlament, parlamentarnu skupštinu Bosne i Hercegovine. 42 su zastupnika. Yeah. Od tih 42, šta mislite koliko ima ljudi čija imena asocijiraju da su bošnjačka? Preko 50%. Dakle, u ovom momentu Draganu Čoviću nije problem što bi z Bošnjaka ne može donijeti ni jednu odluku. Je li taka struktura jednog i drugog parlamenta? I onda on izmišlja da je unitarna država zapravo pretpostavka za dominaciju jednog naroda na drugim. To apsolutno nije tačno. Hoćete li da vam dam još jedan argument? Hajmo pogledat izbore za člana predsjedništva od 2014. pa u Rikvercu. 10. 6. 2. itd. Kad se desilo da je Bošnjak imao najviše glasova? Ja sam upratio da sve manje imaju. 2006. je imao Hars Lajđić oko 400.000 glasova i bio dominantno prvi. A 14. koliko ja mislim da je imao Ivanić najviše glasova. Ivanić imao najviše glasova. 10. je imao Željko Komšić. 6. koliko se ja sjećam, imao je Hars Lajđić, a onda ljude druge, meni se čini, Nebojša Radmanović. Ja. I da je ovo građanska zemlja, odnosno da je ovdje građanski koncept, da svako može birat bilo koga ko kaže da bi bila dominacija... Mada su i Bošnjaci imali veći broj kandidata, pa se prosto glasali, pa je Komšić kupio i Bošnjačka i ovo. Ali matematika koja je nešto sugeriše. Dakle, to je matematika. Pitao za Bakira. Bakir pokušava napraviti jednu koncepciju koja bi bila vezana za ovaj element unitarne države u kojoj bi ko biva na bazi, kako je to nekad mislio Milošević iz 90. godina, da Srbi dominiraju Jugoslaviju, hajmo napraviti parlamentarne izbore. Dakle, to nije tačno. Dakle, Bakir je potpuno svjestan. Kad bi ovo bila građanska država, kako Evropa to nalaže, kako je Evropski sud za ljudska prava u presudu Zornić rekao, primijenite demokratske principe u kojim svaki građanin ima pravo da se kandidira za bilo koji organ vlasti. Pitanje je koliko bi u takvoj priči Bakir mogao zapravo dobaciti. Možda bi, ali ja izvjesno mislim da ne bi. Jer raspored glasova građana Bosne i Hercegovine donio bi ovdje uređenje u kome bi napokon provladao kvalitet, a ne etnička pripadnost. To je velika razlika. Sve go prije emisije, malo smo vremena imali, kada bi se HDZ u takvoj državi, u takvom uređenju pojavio i imao ekonomski plan, socijalni, rješavanje socijalnih problema i to, onda što ne bi Bošnjaci Srbi kazali i glasali, dopada mi se ovo bolje od plana SDA i tako dalje, pa bi glasali za projekat, program, ljude, dobre kandidate. Da završimo priču o liderima. To ponašanje Radončića koji je u vlasti i ta taktika da nije u vlasti, a jeste u vlasti, dakle opozicija, a u vlasti, je onako malo providno, ali izbjegava oštricu kritike. Dakle, sve tu ide na račun SDA, sve, pa i s njegove strane i ostali i tako dalje. Gospodin Radončić je vrlo izvjesno pragmatičan čovjek i koji svoje odluke donosi na bazi empirijskih iskustava. Ako pogledamo, ajmo se sada vezati za izjavu Denisa Zvidića, odnosno ovo što je uradio oko popisa, pa podnio to u okviru ovog upitnika. Ja. SDA je spremna da sve što je dobro pripiše sebi, a sve što je loše da to fakturiše koalicijnim partnerima. To je otprilike njihov način rada. Dobro. I onda gospodin Radović ovako gleda. Stranka za BiH bila partner u vlasti SDA. To je stara priča. SDP, utušila SDA DF, svakog partnera. E sad, otprilike, njima Radončić nudi nešto novo. Kakav je to seks u kojem ubiješ partnera, mislim. Nestabilan jedan odnos u kome je zapravo budućnost neizvjesna. Ja. Politička budućnost je neizvjesna zato što će on, kad zatreba za tezel, kad neće, onda će malo popuštati, pa će to vrt u krug. On je kupio iskustva prijetvodnih političkih partnera SDA. Jer, pazite, gospodin Zvidić je ovako kazao da on popravlja, odnosno ova vlast popravlja nešto što je 8 godina bilo kočno u evropskim integracijama od strane drugih političkih partnera. A zaboravljaju će kazati da je u svakom tom slučaju SDA bila koalicijalni partner. Ne, ali više pitam o odnos javnosti, medija pa i drugih političkih stranaka koje ne vide da je ovaj u vlasti, a u vlasti je, mislim, taj fenomen da neprimjećivanja nekoga u vlasti. Ali mi ovo zanima, što taj prelazak nevladinog sektora, mada nije to baš malo ljudi, nije malo ljudi koji su prešli u SBB, šta to znači? Mislim, znam politički šta znači
Neko može reći kupovina, neko može reći transfer, neko može reći dobar politički potez, neko podvala i tako dalje, ali neobično je da zaista ljudi koji su tako bili imali kao barem u pojavnom vokabularu, nastupu, neki integritet, stav i tako dalje, da jednom postaju to sve više članovi te stranke SBB-a. Hajmo to ne ocijeniti na način da li je to dobro ili loše. Već. Neko očigledno ima svoju političku procjenu koja je temeljena demokratskim pravom da svako može pristupiti bilo kojoj stranci, jel, stranačko članstvo ili pripadnost je dobrovoljno. Dakle, čovjek je procijenio da želi na taj način nastaviti neki svoj aktivan društveni rad. I ja u tom pogledu mu ne zamjeram. Ne može ima, dobro. Pa dakle, on to može promijeniti, sad je ušao u SBB, hoće li ostati u SBB, promijeniti stranku. Dakle, to je njegovo demokratsko pravo i na tome mu ne treba zamjeriti. Da li je to stvar vođena nekim njegovim osobnim interesima, ja to ne znam, dakle, to morate pitati njega. On je procijenio da je u ovom momentu... Ne pitam ja za njega, nego pitam za stranku. Ne. Znači, u čemu je taktika, u čemu je fazon da uzimaju takve ljude? Mislim, znamo u čemu je fazon, nije to jedina stranka. Nije to jedina stranka. Otprilike sve političke stranke traže ciljne osobe. To znao prije za SDP, da privlači pod kontrolom nevladne organizacije, ali nije uzimao njihove lidere i članstvo, već je država. I za kraj, nemaš neku političku ambiciju, najviše si opštinski, kako se zove? Bio sam opštinski vijećnik i bio sam predsjednik opštinskog vijeća. I, eto, malo šteta te tebe i tako ljudi koji znaju sistem, pravni, Dayton i to što nisu malo gore i tako dalje, ali ipak znaš taj krug ljevice, ma šta god da je krug i šta god da je ljevice, to ponašanje Nikšića, Komšića, da s time završimo. Dakle, ujedine se, pa onda Komšić kaže i bit ću kandidat za predsjedništvo, onda Nikšić kaže ja, možda ja budem, a bit će sigurno tri kandidata SDP-a, a vrzma se tu negdje ime i lagumđije između SDP-a, pa čak vjerovali ili ne, jel? Prema tako se priča, možda ne formalno, ali kandidat SDA, ali mogla bi SDA da navija za njega i tako dalje. Dakle, to je nevjerovatna priča o izborima za predsjedništvo Bosne i Hercegovine, ali odjednom, je tu ljevica i Nikšić taj koji to zakuhao. Pa za građane Bosne i Hercegovine to je vjerovatno zabavna priča. Znate, nešto se dešava, tu se ističu kandidature, neko to prihvata, neko ne prihvata. Vidite ovako, ajmo se mi kretati u formalnim okolnostima. Ne postoji za sada još uvijek formalno iskazana kandidatura bilo koga. Za sada još uvijek nije ni jedna politička stranka kazala na organu tom i tom, ili ako je više stranaka u pitanju... Neformalno ih ima desetine. SDA samo ima četvoricu. Evo, danas smo čuli i Mirko Šarović i onaj iz Bijeljine. Svi su kandidati iz tog dijela. I Ivanić je kandidat vamo dole u hrvatskom dijelu i opet imate koliko god hoćete kandidata. Stvar je u tome da partijski organi, ma čiji bili, trebaju zauzeti stav. Za sad još uvijek formalno niko nije kandidat. Znači, treba posmatrati ovo sve kao... neku političku igru, nadmetanja, pripreme terena za buduće kandidature. S tim da ja moram iskoristiti priliku, pošto je to u javnom diskursu jako prisutno, ako bi SDP išao sa tri kandidata. Ode, pa nijedan neće proći. To izgleda sa stanovišta multinacionalne Bosne i Hercegovine jako atraktivno. Što bi rekao, onako mu dživata matematika, nema logiku. Ali ta logika nema matematika. Matematika je tu presudni element, jer da bi prošla sva trojica, treba na bazi iskustava iz 2014. 550.000 glasova i ja ne znam da postoji politička stranka koja to može. Da bi prošla sva tri kandidata, znači ja Srbin Hrvat Bošnjak, treba im 550.000 glasova. Oko 550.000 glasova. Meni se čini da tu postoji jedna politička igra gdje će se kandidirat možda, eventualno, dakle ne znam, sva trojica, a gdje će dvojicu izgubiti, pustiti nizvodu da bi u jednog uprli svoj glasačko tijelo. A što onda uopšte trojicu predlažu? Da bi kao zadovoljili tu formu, tijetničnosti i to? Znači, uzmu, puste, lupam, jako Hrvata, slabog Srbina i Bošnjaka. Pa pazite, imao je to kao primjer, možemo navesti ovo što je DF radio 2014. godine, oni su imali kandidata Hrvata, imali kandidata Bošnjaka. Penzionera iz Livna, ne podcenjujemo, ali nepoznatog čovjeka. Da, ne do dragi Bog, ali kandidat iz Livna je osvojio možda par hiljada glasova, a ovo je 90.000. Dakle, postoji velika razlika. Da li je stvar procenjena da se kandiduju radi tog multietničkog efekta sva trojica, a da onda oni izabiru, staćemo samo iza njega, to je sad stvar političke procene.
pošto je ovo jako čudna zemlja sa jako čudnim političkim sistemom, mislim da je izuzetno važno radi mogućnosti da se u predsjedništvu nađu Dodik i Čović. Jako bitno da se to ne desi, nego da bi Ljevica trebala da razmišlja da u taj trojac ubaci nekoga ko će biti na liniji euroatlantskih integracija radi načina rada predsjedništva koje odluke donosi konsenzusom. A ako uđu ova dvojica i treći prođe iz SDA, ja mislim da onda mi ulazimo opet u nazadak u okviru euroatlantskih integracija. Jako je važno da barem jedan kandidat, ajde da kažemo, građanskog bloka, lijevo od centra, uđe u predsjedništvo. Ko je to? Je stvar vrlo ozbiljne političke analitike i procjene onih ljudi koji će u tome učestvovati. Ako se to ne desi, onda smo mi Bosnu i Hercegovinu izručili, pazite, snagama koji baš i nisu voljni ići u euroatlantske integracije. Mislim da to nije dobro. I mislim da bi bilo dobro za njih da razmisle da barem jedan od te trojice bude iz ovog građanskog bloka. Dobro, za kraj. Alarm za kraj Bosancima i Hercegovcima, ljudima koji vole državu. Ako Čović i Dodik uđu u predsjedništvo, ko je treći? To je jako pitanje. Divno pitanje. Kako divno? Strašno pitanje. Očigledno da SDA pretendira na to mjesto, pretendira gospodin Radončić, iako nije istakao još svoju kandidaturu, a pretendira, izgleda po mišljenju gospodina Nikšića, neko iz građanskog bloka. A tu je Lagumđija, ajmo mi da otvorimo tu priču. Otvoramo te priče, ajde, ljudi pričamo, razmišljaju. Pa eto, nema nikakvih problema. Tu je, tek sada se malo i kapira što je toliko medijski aktivan. Hvala Slavine. Hvala vam na pozivu. Nezaposlen si, doktor političkih nauka, nezaposlen. Dakle, to nije pitanje mene nego ove države. Preškolovan si. Pa ja sam želio da radim u nastavi da svoje znanje, i najgore što može čovjek uraditi, da svoje znanje zadrži za sebe. Ja ga želim prenositi na buduće generacije. I što kažu, ne možemo. Ali teorijski, ne politički, dakle teorijski. Pa evo ja 15 mjeseci već sjedim kod kuće, nezaposlen sam, a probao sam sve što je u mojoj individualnoj moći ovdje u Sarajevu da nađem bilo koji posao. Ne mora biti u nastavi, ali ono što želim kazati građanima i gledateljima vaše televizije, neću se prodati. Dakle, to je u mojoj glavi taj čip. Ja se neću prodati, makar nemo hljeba zaista. A ako mi neko ponudi posao koji je u okviru mojih kapaciteta, a da to nije vezano za politički angažman, ja ću to vrlo rado prihvatiti. A da li ja razmišljam na tome da ja, ako ništa drugo ne upali, da se kandidiram ponovo na novim izborima, nisam o tebe ni razmišljao. Želim da živim normalnim životom, pa ako budem negdje uključen politički, Bog te veselio, a ako ne budem politički, ja neću zamjeriti bilo kome. Hvala sve. Ostaje s nama i s ovom kao pitanje za ovu najavu, ali da ne gubimo vrijeme.